Poštovani gledalci, dobro veče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku najvažnije vijesti. Diplomatski skandal u režiji Komšića i Džaferovića. Odbili se sastati sa Sergejom Lavrovim. Komšić i Džaferović nanijeli su štetu Bosni i Hercegovini, kaže Milorad Dodik. Nakon posjete BiH, Lavrov se u Beogradu sastao sa Aleksandrom Vučićem. Spremna ostavka Milana Tegeltije, sjednica VSTS-a prekinuta i odgođena za sutra. U Republici Srpskoj 15 preminulih zbog virusa korone, 262 novozaražene osobe. Institut priprema set mjera za praznike. Vrijeme sutra, oblačno, poslijepodne razvedravanje. Članovi predsjedništva BiH, Šefik Džaferović i Željko Komšić, odbili su da se sastanu danas u Sarajevu sa ministrom inostranih poslova Ruske federacije Sergejom Lavrovim. Ovaj potez članova predsjedništva je neviđeni diplomatski skandal, što još jednom pokazuje kakva je BiH zemlja. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik izjavio je da su dvojica članova predsjedništva, Džaferović i Komšić, nedolaskom na sastanak sa šefom diplomatije Ruske federacije i tim nedoraslim ponašanjem nanijeli štetu upravo onome za što se formalno zalažu, a to je BiH, koja je imala tu čast da je posjeti jedan od vodećih svjetskih diplomata. Komšić i Džaferović izjavili su danas da su odbili da prisustvuju sastanku u Sarajevu sa ruskim ministrom inostranih poslova kako bi sačuvali ponos i dostojanstvo Bosne i Hercegovine. Ono za što bi meni trebalo nekoliko sati da ministru spoljnih poslova Ruske federacije objasnim o Bosni i Hercegovini, Komšić i Džaferović su pokazali svojim nedolaskom na sastanak. Ako su mislili da time omalovaže jednu svjetsku velesilu, ispali su smiješni i pred svojim narodom i pred svjetskom političkom scenom, istakao je Dodik komentarišući nedolazak Komšića i Džaferovića na sastanak sa ruskim šefom diplomatije. Džaferović i Komšić su na konferenciji za novinare pokušali da opravdaju svoje postupke ističući da je Ruska federacija velika sila i država, ali da BiH ima ponos i da je vrlo važna i značajna država u svijetu. Čovjek sa tolikim iskustvom, sa tolikim znanjem, sa tolikom na kraju krajeva i silom koja stoji iza njega, je neko čiji su potezi i postupci do kraja uvijek isplanirani i gotovo svaki potez, pogotovo u javnom nastupu, šalje poruku. Ono što smo imali prilike gledati od kako je gospodin Lavrov došao u Bosnu i Hercegovinu, po meni jesu poruke ne njegove lične, nego naravno zemlje koju on zastupa i predstavlja. Nedostatak zastave, državne zastave na sastanku sa predsjednikom Dodikom nije greška protokola. Ponavljam, riječ je o čovjeku i aparatu cijelom koji za njega stoji i koji je savršeno informisan o svemu u Bosni i Hercegovini. To doživljavamo kao jednu vrstu nipodaštavanja, pa čak i negiranja institucija Bosne i Hercegovine, zemlje u koju je došao. Želimo da na ovaj način očuvamo dostojanstvo i ponos svoje domovine Bosne i Hercegovine. Ruska federacija je velika država, svjetska sila. Bosna i Hercegovina nije svjetska sila, ali je vrlo važna i vrlo značajna država u svijetu. Imamo svoj ponos i želimo da kažemo šta mislimo u datom trenutku. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov sastao se danas i sa ministrom spoljnih poslova BiH Biserom Turković. Na sastanku se niko nije dotakao današnjeg diplomatskog skandala i nedolaska dva člana predsjedništva na sastanak sa Lavrovom. Turkovićeva izrazila nadu da će nakon potpisivanja plana konsultacije između Ministarstva inostranih poslova u Savjetu ministara i Ministarstva spoljnih poslova Rusije za period 2020-2021. u narednom periodu doći do poboljšanja saradnje. Želim da iskažem svoje zadovoljstvo konstruktivnim i otvorenim razgovorom na sastanku delegacija Bosne i Hercegovine i Ruske federacije, na kojem smo konstatovali da su odnosi dviju država dobri, te da je važno da radimo na unapređenju saradnje u različitim segmentima, posebno u oblasti ekonomije. Dogovorili smo se da ćemo poboljšati naše trgovinske razmjene koje su usporene zbog koronavirusa. Mislimo da je neophodno i potrebno da snažnije radimo u okviru Komisija za trgovinu i ekonomsku saradnju. Vrlo nam je drago da u BiH funkcionišu naši projekti poput kompanija Gazprom i Sberbanka. Smatramo da se svi problemi mogu prevazići razgovorom i nastavit ćemo da podržavamo takav stav. Također smo govorili o saradnji u međunarodnim tijelima poput OEBS-a, Savjeta Europe, te odnosu sa Europskom unijom i NATO.
Turkovićeva izrazila zahvalnost Lavrovu što ima razumijevanja za sve ove probleme koji postoje u Bosni i Hercegovini i što postoji zajednička želja da se oni otklone. Sagovornici su na sastanku razmotrili situaciju na čitavom Balkanu i postigli saglasnost oko potrebe. A nakon današnjeg incidenta u Sarajevu uslijedile su reakcije srpskih zvaničnika i lidera stranaka. Svi su saglasni oko toga da je u pitanju diplomatski skandal i da je ovo izuzetno loša poruka i nezapamćen izraz nepoštovanja prema drugoj državi. Izostanak članova predsjedništva BiH Šefika Džaferovića i Željka Komšića sa sastanka sa ministrom inostranih poslova Ruske federacije Sergejom Lavrovom je diplomatski skandal, poručila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, koja smatra da to pokazuje deficit BiH. Smatram da to jeste diplomatski skandal, da vi ne održite sastanak i da vi na tom sastanku ne kažete šta to mislite. Smatram da to pokazuje deficit Bosne i Hercegovine. Znate, to kad vi odbijate ili nećete da budete na nekom sastanku, meni više liči na deficit onih koji to rade, nego što bi moglo predstavljati neku štetu onome ko vam je došao u posjed. Ozbiljni ljudi na ozbiljnim funkcijama ne mogu i ne smiju da se rukovode osjećanjima. Oni su izabrani predstavnici koji treba da i u okolnostima i prilikama za koje smatraju da im nisu naklonjene nađu načina da se ponašaju u interesu onih koje zastupaju. Interes nikoga u BiH nije i ne može biti da se na ovako prizeman i nediplomatski način ponaša prema zvaničniku jedne od najvećih svjetskih sila. Odbijanjem članova predsjedništva da se sastanu sa Lavrovom govori da su oni nedorasli svojim funkcijama, poručuje predsjednik DNS-a Nenad Nešić. Poručio je da BiH kao mala država nema luksuz da je predstavljaju zvaničnici koji odbijaju sastanke sa bilo kojom velikom silom. Ja ne mogu da shvatim da neko ko sebe naziva državnikom, da može da dozvoli sebi situaciju da ne primi ministra inostranih poslova Ruske federacije. Ako malo bolje pogledate, radi se o jednoj od dvije svjetske sile, radi se o stalnom članu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, to govori o tome da oni nisu dorasli funkciji koju obavljaju. Ovakvim ponašanjem narušili su diplomatska pravila i osnove civilizovanog ponašanja, poručio lider Ujedinjene Srpske, dodajući da su na taj način otvorili Pandorinu kutiju i najavili novu krizu i napetost u BiH. Ponašati se necivilizovano sa jednim od doajena svjetske diplomatije ministrom spoljnih poslova gospodinom Lavrovim mogu samo ljudi koji nisu dorasli svojoj funkciji i koji državu zamišljaju kao kafanu u kojoj mogu sa tim rječnikom da se obraćaju ili tako ponašaju. Mislim da dodatno komplikuje to što su pokušali da sa tim pošli u poruku, a danas samo lud čovjek može da vodi antiameričku, antirusku ili antikinesku politiku. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović ocijenio je da je današnjim neprisustvom u javnosti poslana izuzetno loša poruka i da je riječ o neprevaziđenom izrazu nepoštivanja prema drugoj državi. U suštini tu se radi o jednoj djetinariji sa prizvukom stupidnosti od strane i Džaferovića i Komšića i pokazali su da su zaista priredili jedan nepotreban cirkus u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i napravili su najveću štetu sami sebi i na taj način u suštini po ko zna koji put poslali jednu poruku da su nezreli. Ovaj skandal će doprinijeti rušenju diplomatskog imidža BiH, smatra predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Uporno se sve čini da najmanje jedna strana proizvodi neku vrstu skandala jer im odgovara stalno podgrijavanje atmosfere i skretanje pažnje sa njihovih velikih propusta i stvarnih problema, a Rusija ni kriva ni dužna našla se u vrtlogu ove naše BiH političke baruštine. Podsjećamo, članovi predsjedništva odbili su da se sastanu sa Lavrovom, a kao obrazloženje istaknuto je da je Lavrov pokazao nepoštivanje institucija i ustavnog sistema i države BiH. Visoki sudski tužilački savjet Bosne i Hercegovine prekinuo je današnju sjednicu i zasjedanje odgodio za sutra bez odluke kako nastaviti rad ove institucije nakon što je predsjednik Milan Tegeltija kazao kolegama da je napisao ostavku i da od njih traži da odrede datume kada predsekretarijat savjeta stiže čime će odluka biti valjana. Rasprava je trajala više od 3 časa sa pauzom od gotovo sat vremena, a spor je nastao u vezi s tim ko će predsjedavati ovom institucijom i potpisivati akte nakon Tegeltijine ostavke do izbora novog rukovodstva savjeta. Ostavkom predsjednika prestaje mandat i njegovim zamjenicima. Članovi savjeta su razmatrali proceduru kako izaći iz situacije kada je predsjednik VSTS-a Tegeltija podnio ostavku i na funkciju predsjednika i člana savjeta, kako popuniti upražnjene pozicije budući da je bez čelništva nemoguće zakazivanje i održavanje sjednice tog pravosudnog tijela.
Tegeltija je na početku sjednice VSTS-a rekao da je njegova ostavka izvjesna, da je napisana i da čeka da bude predata u sekretarijat Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Najavio je da nakon sjednice ide na godišnji odmor i zamolio kolege da ga obavijeste kada da ostavku preda u sekretarijat savjeta. Prije izlaska ostao je uskraćen za odgovor na jedno pitanje. Da li ima bilo kakav zahtjev od mene, bilo ko od vas, da učinite bilo šta nezakonito ili nemoralno? Ako imate, ako tako nešto postoji, recite to. Ako ne postoji, i to recite. To od vas očekujem. Ja vam zahvaljujem, ne očekujem rasprave po ovom pitanju, očekujem da me izvijestite kako i na koji način ste odlučili da se postavite u ovoj situaciji. Ja ću biti na raspolaganju. Prijatno. Član VSTS-a Monika Mić rekla je da bi najbolje bilo da odmah bude izabrano novo rukovodstvo, predsjednik i potpredsjednici od onih članova kojima uskoro ističe mandat, a da se nakon toga u februaru bira novo rukovodstvo. Na sjednici je bilo i prijedloga da se izabere vršilac dužnosti predsjednika, na što je reagovala član VSTS-a Jadranka Stanišić, navodeći da ne želi da učestvuje u nezakonitim odlukama i da će u protivnom napustiti sjednicu. Član VSTS-a Goran Nezirović istakao je da se ne može ništa uraditi dok Tegeltija ne podnese ostavku. On tvrdi da je sve jasno i da se mora glasati oko predloženih zaključaka jer nema ko da potpiše akte. Današnjom sjednicom predsjedavala je zamjenik predsjednika VSTS-a Sanela Gorušanović-Butigan, koja je nakon burne rasprave rekla da je dnevni red sjednice usvojen, ali da je sjednica morala da bude prekinuta. Jednom od prisutnih u sali je pozlilo zbog čega smo morali prekinuti sjednicu. Danas je nećemo nastaviti, to je suglasan prijedlog svih članova vijeća. Nastavljamo sutra sjednicu, imamo dnevni red, tako da ćete biti sutra prisutni i vidjet ćete, pratit ćete tok sjednice. Na pitanje da li ima naznaka da VSTS izađe iz ove situacije jer se ostavkom predsjednika ova institucija dovodi u poziciju da niko neće moći da potpisuje određene akte i predstavlja savjet, Butiganova je rekla da će se iz te nejasne pravne situacije izaći i da na sutrašnjoj sjednici kvorum za odlučivanje neće biti ugrožen. Virus korona nastavlja da odnosi živote. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini bitku sa virusom izgubilo je čak 47 osoba, dok je bolest potvrđena kod više od 800 ljudi. Nadležni apeluju na poštivanje mjera, posebno u dolazećim prazničnim danima, jer od toga zavisi naše zdravlje. U Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod još 262 osobe od 765 testiranih uzoraka, a najviše novih slučajeva je iz Banja Luke, i to 66, te Bijeljine 47. 16 oboljelih je iz Vrnika, 15 iz Doboja, 13 iz Prijedora, 11 iz Kotor Varoša, 10 osoba je iz Gradiške, podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Ostale opštine i gradovi bilježe manje od 10 novozaraženih. Institutu je prijavljeno i 15 smrtnih slučajeva, i to preminule su 4 osobe iz Banja Luke, po dvije iz Modriče i Bijeljine i po jedna iz Teslića, Petrova, Broda, Doboja, Čajniča, Višegrada i Foče. Navedeni podaci i dalje idu u prilog nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji, kažu iz instituta, odakle su naveli da će pripremiti prijedlog mjera koji će predložiti Republičkom štabu za vanredne situacije, koje će se odnositi na 30. i 31. decembar te 1. januar 2021. godine. Praznici, kažu, ne smiju biti opravdanje za pogoršanje epidemiološke situacije. Prije svega bit će pojačana kontrola samog održavanja određenih manifestacija, odnosno kada govorimo o manifestaciji organizovanih druženja, da li su pitanju privatne ili bilo koje drugu vrste, iz razloga upravo sprečavanja masovnog širenja virusa među tim osobama. Kada imate određene privatne zabave gdje se osoba ne pridržava apsolutno nikakvih mjera, tu je nemoguće iskontrolisati situaciju, također nemoguće predvidjeti kakvi će rezultati takvih događaja biti. Razmišlja se bukvalno o svemu, znači i o samom radnom vremenu, organizaciji samog radnog vremena, radu objekata, maksimalnom broju lica, organizovanim događajima i svim onim preporukama koje smo i do sad imali. Da epidemiološka slika nije svjetla pokazuje i ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj, koji trenutno iznosi 1072, od čega u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 362, od kojih gotovo 60% zahtjeva kiseoničku podršku, dok je 12% pacijenata na respiratoru, odnosno njih 44. S obzirom da predstoje praznici, da predstoje nova godina, da predstoje sezona skijanja, zimovanja, ja moram podsjetiti na sezon skijanja od prošle godine, koja je u stvari bila izvor širenja COVID-a, naročito u Evropi. Podsjetit ću da je sezona skijanja bila i izvor
širenja COVID-a, konkretno u Republici Srpskoj, konkretno u Banja Luci. Takve situacije gdje se ljudi sa više mjesta skupe na jednom mjestu, a onda se raziđu nazad svojim kućama, predstavljaju ogroman rizik za široko širenje bolesti. Komentarišući zahtjeve za uvođenje obaveznog negativnog PCR testa pri ulasku u Bosnu i Hercegovinu, Aćimović je navela da smatra da je u pitanju korisna mjera u periodu kada se očekuje više ulazaka i izlazaka iz zemlje. A dobre parametre ne bilježi ni Federacija BiH, gdje je samo u protekla 24 sata virusom korona zaraženo još 555 lica, a 31 je preminulo. Novi zaraženi otkriveni su analizom 2459 uzoraka u svim kantonima osim u Livanjskom. U Brčko distriktu registrovana su 52 nova slučaja zaraze, a preminula je jedna osoba. Vlada Republike Srpske izvršila je uplatu preostalih 5,7 miliona maraka radi ispunjavanja obaveza iz člana 4 sporazuma o međusobnim pravima i obavezama u vezi sa nabavkom vakcine posredstvom mehanizma za globalni pristup vakcini za sprečavanje COVID-19. Ovim uplaćenim iznosom uplaćen je ukupan iznos za 400.000 doza vakcina za potrebe stanovništva Republike Srpske. Očekujemo da Ministarstvo civilnih poslova BiH kao potpisnik sporazuma obavijesti globalnu alijansu za vakcine da su ispunjeni financijske obaveze za 400.000 doza vakcina za sprečavanje COVID-19 za potrebe stanovništva Republike Srpske, stoji u saopštenju iz Vlade Republike Srpske. A ulazak u Srbiju biće dozvoljen samo uz negativan PCR test ne stariji od 48 sati na državljane Srbije koji ne posjeduju negativan PCR test moraju biti u kućnoj izolaciji 10 dana. Domaći državljani se mogu testirati i u Srbiji. Ukoliko test bude negativan, neće više biti u obavezi da budu u kućnoj izolaciji. Ovu mjeru danas je usvojila vlada Srbije na predlog kriznog štaba i ona stupa na snagu u nedjelju 20. decembra. Nove mjere odnose se i na ulazak kako domaćih, tako i stranih državljana u Srbiju. A Narodna skupština Republike Srpske sutra bi na posebnoj sjednici u Banja Luci po hitnom postupku trebala da razmatra predlog programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2021-2023. godina te predlog budžeta Republike Srpske za 2021. godinu. U predlogu programa ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2021-2023. ističe se da se u Republici Srpskom u tom periodu može očekivati oporavak privrednog rasta po stopama 2,6, 3,2 i 3,3% respektivno, kao i rezultat oporavka domaće tražnje, postepeno oporavak izvozne tražnje i pozitivnog efekta investicija. Predlog budžeta za 2021. godinu iznosi 3 milijarde 795 miliona maraka i veći je za 159 miliona maraka ili 4,4% nego što je drugi rebalans budžeta za ovu godinu. Na predloženom dnevnom redu 17. posebne sjednice i predlog zakona o dopunama zakona o zaduživanju, dugu i garancijama po hitnom postupku, predlog zakona o izmjeni i dopunama zakona o igara na sreću, predlog odluke o kratkoročnom zaduživanju Republike Srpske emisijom trezorskih zapisa za 2021. godinu, te predlog zakona o izvršenju budžeta Republike Srpske za 2021. godinu. Izborna volja građana Doboja mora biti ispoštovana. Ovo je zajednički stav Dobojskog SNSD-a i političkih partija koji su podržali SNSD-ovog kandidata Borisa Jerinića za gradonačelnika Doboja. Pozvali su CIK BiH da u skladu sa zakonskim propisima potvrdi rezultate lokalnih izbora u ovom gradu, jer, kako su naveli, izborni proces u Doboju sproveden je u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Prošlo je mjesec dana od lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, a CIK još nije potvrdio rezultate za Doboj. SNSD i stranke okupljene oko ove političke partije su još jednom ponovili da je odluka CIK-a da ne potvrdi rezultate izbora u ovom gradu nezakonita, te da građani ove lokalne zajednice ne zaslužuju da se nad njima vrši pravno nasilje. Tražit će sastanak sa gradskom izbornom komisijom, a preko njih će zahtijevati sastanak i sa centralnom izbornom komisijom da građane Doboja ne bi držali u neizvjesnosti. Zbog neobjavljivanja rokova ili bilo kakvih odluka komisije upućena je žalba Apelacionom sudu Bosne i Hercegovine. Ni centralna izborna komisija u ovom momentu, ja mislim da oni apsolutno niti imaju kakve dokaze, niti provode kakve radnje, niti znaju kada će to završiti. A to je ono što opet stalno ponavljam, ta politička nesigurnost, nestabilnost i neizvjesnost je na štetu građana grada Doboja.
Kako je rečeno, štete ovakve odluke CIK-a su nemjerljive, mogu nastati veliki problemi u funkcionisanju organa lokalne samouprave. Usvajanje budžeta grada za 2021. godinu dovedeno je u pitanje čime bi se u težak položaj dovele socijalne kategorije stanovništva, centri, završetak započetih kapitalnih projekata i svi ostali budžetski korisnici. Štete su nemjerljive, znači ne samo na troškove organizacije izbornog procesa, šteta po budžet, vi morate preusmjeriti sredstva za, recimo u ovoj epidemiološkoj situaciji, mi smo dodatno morali obezbijediti za grad Doboj 25.000 konvertibilnih maraka za sredstva za dezinfekciju, svakako ako dođe, znači i to je dodatni trošak i niz drugih troškova. Loša iskustva sa odlukama CIK-a imali su i PDP 1999 kao i Ujedinjena Srpska. Bez obzira što nisu prošli izborni cenzus, smatraju da su izbori u gradu sprovedeni u skladu sa zakonom. Slažu se da neizvjesnost donosi svima štetu. Ukoliko Centralna izborna komisija bude ovo odugovlačila i bude držala građane Doboja u neizvjesnosti, mislim da će napraviti veliku grešku i veliku štetu. Štetu i privredi i nama svima ovdje u ovoj lokalnoj zajednici koji živimo, koji radimo. Vidljivo je u posljednje vrijeme da CIK donosi i političke odluke koje stavlja u oblandu izbornog zakona i takvih primjera ima dosta. Ja želim da, kao i većina današnjih učesnika, pozovem Centralnu izbornu komisiju da potvrdi rezultate lokalnih izbora koji su održani u Doboju i da na taj način pokaže da se nalazi iznad određenih političkih odluka. SNSD i koalicioni partneri su ponovili da su osvojili zajedno preko 30.000 glasova, što ističu za oko 10 puta više od opozicionih partija. Predstavnici Dobojskih gradskih odbora, SNSD-a, Demosa, Koalicije Doboju, Srcu, Stranke za BiH, Ujedinjene Srpske, PDP-a 1999, NDP-a, NDS-a 2020. i drugi politički subjekti koji su podržali kandidaturu Jerinića, pozvali su CIK da postupi u skladu sa zakonom i da potvrdi rezultate izbora za Doboj. Koalicija koju čine Ujedinjena Srpska, Srpska demokratska stranka, Demokratski narodni savez i Socijalistička partija formirala je skupštinsku većinu u opštini Stanari. Predstavnici ovih partija u Stanarima potpisali su koalicioni sporazum na osnovu koga će u naredne 4 godine donositi najznačajnije odluke za najmlađu opštinu Republike Srpske. Pred nama je dosta posla jer namjeravamo da od Stanara napravimo razvijenu sredinu koja će pružiti bolji život svim stanovnicima. Ovo poručuje novoizabrani načelnik Stanara Radojica Ćelić, čija je partija Ujedinjena Srpska formirala koalicioni sporazum sa SDS-om, DNS-om i SP-om, na osnovu kojeg će imati većinu u Skupštini opštine Stanari. Želim da zahvalim predsjednicima opštinskih odbora koji su potpisali ovaj koalicioni sporazum i koji će činiti skupštinsku većinu u Skupštini opštine Stanari, koji će zajedno sa mnom definisati politike razvoja ove opštine i koji će zajedno sa mnom, odnosno ja sa njima, realizovati te politike da Stanari konačno budu bolji u svim aspektima, i privrednim, i socijalnom, i ekonomskom, i društvenom. Znači, u svim aspektima se mora ovdje vidjeti boljitak. Novoformirana koalicija će imati 9 od ukupno 17 odbornika u Stanarskom parlamentu. Ja bih čestitao koalicijnim partnerima na potpisanom sporazumu za skupštinsku većinu i zahvaljujem se na prethodnom fer i korektnoj saradnji i nadam se da će ta saradnja biti uspješna i u budućnosti i da će ići isključivo u korist naših građana i građana naše opštine. Srpska demokratska stranka je poslije ovih izbora nastavila svoj kontinuitet u smislu formiranja skupštinske većine. Tu skupštinsku većinu smo formirali zajedno sa 3 ove ovdje političke partije i ove 4 političke partije koje čine skupštinsku većinu nikako neće imati postupak rada u smislu jednoumlja, nego samo realizacije kvalitetnih i dobrih projekata. Demokratski narodni savez u Stanarima je osvojio, vratio je stranku u parlamentarne okvire, ostvario je jedan odbornički mandat koji je izuzetno vrijedan.
zato što trebamo dati podršku ljudima koji žive i rade i stvaraju stanarima. Mi smo danas dogovorili formiranje skupštinske većine u Skupštini opštine Stanari, skupštinske većine koja je opredijeljena za saradnju sa načelnikom opštine. U toj skupštinskoj većini Socijalistička partija učestvuje sa 2 odbornička mandata. Na ovaj potez za saradnju sa načelnikom opštine smo se opredijelili prvenstveno nakon dogovora i razgovora s njim, gdje smo uvidjeli mogućnost da realizujemo naše politike kroz ovo koalicijono djelovanje. Potpisivanju koalicijonog sporazuma prisustvovao je i lider DNS-a Nenad Nešić. Gospodine Radajice, od vas očekujemo da budete ono što jeste, a vi ste veliki čovjek, i da u opštinu Stanare učinite ljepšom, boljom, da dovedete investicije i da pokažete kako to u opštini Stanare, a ja se nadam vrlo brzo i u cijeloj Republici Srpskoj, može znatno bolje, i da učinimo da ljudi ne odlaze ni iz Stanara ni iz Republike Srpske, nego da se vraćaju, jer ovo treba biti mjesto koje je poželjno za življenje svakog čovjeka. Ćelić je i skupštinsku većinu podržao je i Narodni demokratski pokret u Stanarima. Potpisnici koalicijonog sporazuma složili su se da će potrebe stanovnika Stanara biti prioritet skupštinske većine u naredne 4 godine, kada će donositi ključne odluke u najmlađoj opštini u Srpskoj. Policija je u Stanarima uhapsila osobu čiji su inicijali MM zbog narušavanja javnog reda i mira, rečeno je SNS iz policijske uprave Doboj. Navedena osoba je javni red i mir narušila oko 11.30. Nezvanično se saznaje da je riječ o muškarcu koji je u ugostiteljskom objektu prvo verbalno vrijeđao predsjednika DNS-a Nenada Nešića, a potom u njegovom pravcu bacio i flašu. Izaberi prave vrijednosti nazivi akcije koju je policijska uprava Prijedor provela povodom obilježavanja mjeseca borbe protiv bolesti zavisnosti. Prolaznicima su dijelili letke koji sadrže informacije o štetnim uticajima opojnih droga. Policijska uprava Prijedor je u proteklih 11 mjeseci podnijela 42 izvještaja protiv 46 lica za počinjena 44 krivična djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, dane su i 54 prijave za počinjene prekršaje, rekla je Zvezdana Lendarević, portparol Prijedorske policijske uprave. Kampanja koju sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova povodom obilježavanja ovog međunarodnog mjeseca borbe protiv bolesti zavisnosti zove se Izaberi prave vrijednosti. Policijska uprava Prijedor je u proteklih 11 mjeseci podnijela 42 izvještaja protiv 46 lica za počinjenih 44 krivična djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, a podnesena su i 54 prijave za počinjene prekršaje. Štetnim uticajima opojnih droga nalazile su se na lecima koji su predstavnici policijske uprave dijelili slučajnim prolaznicima. Potpuno su u redu da se građani obavijeste, da se informišu o tome šta se zapravo dešava i kako je to, da kažemo, zlo, i da se to ne bi trebalo, da se ne bi trebalo konzumirati, te da bi od toga trebalo ići što dalje. Narkomanija je teška bolest od kojem uglavnom boluju mladi između 14 i 25 godina života. Pretpostavlja se da više hiljada mladih širom svijeta ima problem sa narkomanijom. Kako bi pomogli u sakupljanju novca za liječenje Olivera Palgojadija iz Bajmoka kod Subotice, Prnjavočani su na Trgu srpskih boraca organizovali humanitarni bazar od 11 do 17 časova. Inače, 2 miliona evra je potrebno za dječakovo liječenje genomskom terapijom u Sjedinjenim Američkim Državama ili u Mađarskoj. Oliver Palgajodi je beba iz Bajmoka kod Subotice i rođen je 17. decembra 2019. godine, koji ima nepunih godinu dana i boluje od smrtonosne neuromišićne bolesti spinalne mišićne atrofije tip 1. Za njegovo liječenje je potrebno što prije prikupiti 2 miliona evra. Tačnije, samo toliko košta spasonosni lijek Zolgensma, jedina nada ovim mališanima da se izliječe od progresivne i smrtonosne bolesti. Oliver sada u decembru puni godinu dana, od svog drugog mjeseca života se nalazi u bolnici. Lijek Zolgensma proizvodi samo firma Novartis. Riječ je o takozvanoj genskoj terapiji. Kao obrazloženje za ovako visoku cijenu lijeka navode opsežno kliničko ispitivanje. Sastav lijeka nije poznat, ali je poenta da se u ovakvim slučajevima da što prije, jer kada se jednom izgube neke vitalne funkcije, lijek ih više ne može povratiti, već samo zaustaviti dalje napredovanje. Iz ovog razloga važno je ne samo da se ovaj iznos sakupi, već i da se sakupi što prije, kaže jedna od organizatora humanitarnog bazara u Prnjavoru, Vesna Živanić. Bazar su kao i prethodni organizovale žene Prnjavora, koje su sasvim slučajno došle na tu ideju. Preko Facebooka smo se u neku grupu skupile, dodavale smo svakoga koji je bio zainteresovan, naravno
naravno onda smo tražili pomoć i donacije od nas između sebe i od privatnika u Prnjavoru koji su nam dali masu stvari koje smo danas izložili ovdje. Humanitarni bazar za Olivera organizovan je u okviru Facebook grupe Prnjavor za Minju, djevojčice koja boluje od iste bolesti kao i Oliver i za koju je nedavno prikupljen iznos od 2,4 miliona dolara za spasonosnu terapiju, dok je u samom Prnjavoru prikupljeno 14.397 maraka. Na ovom bazaru u Prnjavoru, koji je održan od 10 do 17 časova, mogli su se kupiti različiti proizvodi i predmeti koje su napravili ili darovali brojni sugrađani i privrednici. Za posjetioce i učesnike su bile obavezne maske, a bila su obezbjeđene i sredstva za dezinfekciju ruku. Postavljene su kutije pokraj svakog štanda u koje se na dobrovoljnoj bazi ubacuje novac i zatim se uzme nešto od ponuđenih proizvoda. Imali smo već jedan bazar, prošlo je odlično, odaziv ljudi je bio dobar. S obzirom na ovu situaciju mi smo se iznenadili i iznos koji smo prikupili je bio baš dobar. Nadamo se i ovaj put, daj Bože da bude i bolje nego prošli put. Oliver od svojih prvih mjeseci vodi tešku bitku protiv bolesti, mjesecima je na respiratoru, a hrani se sondom. U toku vanredne situacije bio je sam u bolnici, dok sada majku viđa samo po pola sata na svaka tri sata, a oca i dalje ne viđa. Akciju prikupljanja novca pokrenula je i humanitarna organizacija Budi Human, a oni koji žele da pomognu iz Republike Srpske mogu pozvati Jemtelov broj 1414 tokom decembra. Građani novac mogu uplatiti i na devizni račun ispisan na malom ekranu. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno oblačno vrijeme uz povremene sunčane intervale i dnevnu temperaturu do 9 stepeni. Sutra oblačno u kotlinskim predjelima maglovito, a popodne sa sunčanim intervalima. Dnevna temperatura do 10 stepeni. Sutra ujutru pretežno oblačno, tokom dana promjenljivo u sunčane intervale, osim sjevernih i kotlinskih predjela gdje će se niska oblačnost lokalno zadržavati preko dana, popodne promjenljivo. Dnevna temperatura danas je iznosila od 5 do 9, sutra stepen viša od 5 do 10. U četvrtak 17. decembra jutro na jugu pretežno vedro, u sjevernim krajevima pretežno oblačno, tokom dana promjenljivo u sunčane intervale, najviša dnevna temperatura od 6 do 11 stepeni. U petak promjenljivo u sunčane intervale u centralnim istočnim krajevima, u ostalim pretežno oblačno. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, na planinama oko minus 4 stepena. Dnevna temperatura od 5 do 10. U subotu 19. decembra tokom dana u južnoj polovini zemlje sunčano, a promjenljivo uz sunčane intervale u sjevernim istočnim krajevima. Minimalna temperatura vazduha od minus 2 do 3, u planinama oko minus 4. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10, na planinama od 2 stepena. Za kraj novosti još jednom pregled najvažnijih vijesti. Diplomatski skandal u režiji Komšića i Džaferovića. Odbili se sastati sa Sergejom Lavrovim. Komšić i Džaferović nanijeli su štetu Bosni i Hercegovini, kaže Milorad Dodik. Nakon posjete BiH, Lavrov se u Beogradu sastao s Aleksandrom Vučićem. Spremna ostavka Milana Tegeltije, sjednica VSTS-a prekinuta i odgođena za sutra. U Republici Srpskoj 15 preminulih zbog virusa korone, 262 novozaražene osobe. Institut priprema set mjera za praznike. Vrijeme sutra, oblačno, poslijepodne razvedravanje. Toliko u novostima. Ove, ali i mnoge druge informacije možete pronaći i na našem portalu www.tvk3.info. Hvala za pažnju i doviđenja.